Ali učenjaci su, dakle, spomenuli da je, osim toga što je sama imala bebu, Halima, Sa'dija, osim toga što je sama imala bebu, naravno, jel, morala imati bebu da bi imala mlijeka, da bi bilo u stanju da doji i da dođe, da traži neko dijete pa da uzme Allahov poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, osim bebe koja je zvala se Abdullah, sin njen, Abdullah ibn Harith, sin njenog muža Haritha, ibn Abdul Uzza, imala je također dvije kćerke, starije kćerke od ovoga djeteta, muškoga. Jedna kćerka je se zvala Unaisa, mlađa od te dvije, a najstarije njeno dijete, starija od dvije kćerke, zvala se Huzafa ili Judama. Kaže se da se istoričari razilaze oko pravog imena, da li je to Huzafa ili Judama, upravo zato što najraniji tekstovi, kao što ni Kur'an, prvi pisani, dakle, primjerci Mushafa i slični skripti ili rukopisi koji su došli, nisu imali čak ni, ne samo nisu imali vokale, harake, već nisu imali ni tačke na harfovima. Pa se, kao što se danas, ljudi koji čitaju arapski jezik, i tekako znaju da čitaju harfove bez vokalizacije, odnosno hareketa, tako je nekada važilo da i bez tačaka se znalo, i bez tačaka se znalo da je dž, a ne h, ili da je h, i slično. Dakle, međutim, zbog toga samo, da što u prvim rukopisima nije bilo tačaka na harfovima, ne zna se da li je pravo ime ove najstarije kćerke Halimine bilo Huzafa ili Džudama, uglavnom, historija ipak bolje zapamtila kao po imenu, odnosno nadimku njenom koju je dat, nadimak Šejma. Uglavnom je poznata, kažem, po nadimku Šejma. Imala je možda neki 6, 7 ili 8 godina kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao kao dijete koje se treba dojiti u njihovu porodicu. A naravno, Abdullah je bio možda dobi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem ili nešto malo stariji, možda mjesecima stariji. Kažem, ovo su naravno dvije sestre i brat po mlijeku Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Abdullah ibn Harith, Abdullah sin Harithov, sin muža Haliminog i Halimin sin, te Unaisa bint Harith i Šejma bint Harith.